6. mart 2024. Gledate Uranak, uživo iz studija K1 televizije. Jovana Joksimović. Za ekološke zločine, zatvor i milionske kazne. Evropska unija usvojila je direktivu o ekološkim zločinima koji uključuju zagađenje uzrokovano brodovima, upotrebu žive i nezakonito iscrpljivanje vodnih resursa, ali ona neće važiti za zločine počinjene van Evropske unije. Apropo te polemike, da li je 28. april u redu ili nije u redu kao dan za izlazak na gradske izbore, žar za promenama ili za prazničnim odmorom, to je centralna tema kojom se bave danas novinari politike. Na naslovnoj strani večernjih novosti, danas smrt dečaka, misterija i za patologiju, istraga tragedije u Petrovaradinu. Dakle, šta je to što se u stvari desilo sa trogodišnjim? Majka iz Pakla počivaće sa decom, danas sahrana u Bačkom Petrovcu. To je centralna tema današnjih novina Informer. Đilasovci opcenuti nacistima, antisrpska opozicija, to ne uludilo, o tome piše danas Informer na naslovnoj strani. Danas na naslovnoj strani piše da je deo državnog vrha bio na vezi sa Darkom Šarićem, pa eto, na koga se misli, to možete da vidite u današnjem Danasu. Ođe rokadu pravi Dačić, koji bi prema pisanju Srpskog telegrafa mogao da bude ministar odbrane. Vraća se Marko Đurić u K1 portal, prenosi delove intervjua koje je Vučević juče popodne dao za Tanjug. Objasnio je kako će izgledati nova vlada i evo šta će biti presudno za odabir ministara. Miloš Vučević je rekao da okosnica vlade, prema njegovim rečima, treba da bude program Skok u budućnost Srbija 2027. godine. To možete sve da pročitate na portalu k1info.rs. Da li biste na glasačkom listiću zaokružili ni za jednog? Ova opcija postoji u Americi i ima više glasova od Bajdena, verovali ili ne. Neposvećeni glas biće moguć u Minnesota, Massachusetts, Alabama, Colorado, Iowa, Severnoj Karolini i Tennessee.